Vlada Srbije razmatra mogućnost da ukine plaćanje penala za sve one koji u penziju odu pre 65. godine. Do sada je važilo pravilo da penzioni ček može biti manji čak i za petinu ukoliko se odu u penziju pre 65. godine. Ali uskoro bi to moglo da bude promenjeno ili čak i ukinuto jer se rešenje pokazalo kao nepravedno. Najveći problem imamo sa ljudima koji napuštaju brojne firme u restrukturiranju socijalne programe. Oni odlaze u penziju, imaju i po 40 godina staža, ali nemaju dovoljno godina života i zato dobijaju niže penzije objašnjavaju u vladi Prema važićem zakonu, penziju se ide sa navršenih 65 godina života i najmanje 15 godina radnog staža. Onome ko u penziju ode pre ovog starosnog roka, ček se umanjuje za 0,34% za svaki mesec, a najviše za 20,4%. Tako, onaj ko ima najmanje 15 godina staža i 65 godina starosti ide u penziju bez plaćanja bilo kakvih penala, ali će dobiti penziju onoliku koliko je zaradio na osnovu uplate doprinosa. Ali ako neko ima 40 godina radnog staža i 60 godina starosti, imaće 20% manju penziju jer je otišao u takozvanu prevremenu starostnu penziju bez napunjenih 65 godina starosti. Upravo ovo ograničenje će uskoro biti promenjeno, ne iz vlade. U najevi je još jedna promjena u penzijskom sistemu koja treba da ispravi problem koji je najstarijim građanima do sada nanao velike nevolje. Reč je o prevremenim penzijama, odnosno rešenjima koje dobije svaki penzioner do konačnog obračuna koji može da potraji godinama. A postoji nekoliko varijanata. Jedna je da se potpuno ukinu prevremene penzije i da rešenje o penzionisanju od prvog momenta bude trajno. Ukoliko bi se ovo rešenje usvojilo, iz obračuna bi se izuzela posljednja radna godina osiguranika. Druga je da se jasno ograniči koliko može da traje privremena penzija, jer često se dešava da građani dobiju rešenje o penziji na iznos koji je veći od onog koji im pripada, tako da se od njih potom traži da vrate novac kada dobiju konačno rešenje a to je u sve kamate gotovo nemoguće naplatiti od penzionera, konstatuju u vladi. Od početka godine smanjen je broj zahteva za penzionisanje, potvrđeno je u fondu PIO. To je i očekivano jer je do kraja 2014. godine većina onih koji su ispunjavali uslove podnela zahtev za penzionisanje. U novembru i decembru 2014. godine primljeno je 25% više zahteva za starostnu penziju nego u istom periodu 2013. Najviše u Beogradu gde je čak 40% više zahteva podneto nego 2013. objašnjavaju u Pio foto